Najveća prepreka za ubrzanje evropskih integracija Srbije je nedostatak političke volje, a rezultati dosadašnjih izbora i istraživanja javnog mnjenja pokazuju da približavanje Evropskoj uniji ima većinsku podršku građana, ali da se ona smanjuje. To je jedan od zaključaka skupa posvećenog ubrzavanju integracije Srbije u Evropsku uniju, sa koga izveštava kolega Rade Ranković. Nedostatak političkog konsenzusa o evropskim integracijama najveća je prepreka Srbije u nastavku daljeg puta ka Evropskoj uniji, zaključili su učesnici današnje konferencije Kako ubrzati integraciju Srbije u Evropsku uniju, održanoj u Domu Narodne skupštine. Predsjednik parlamenta Oliver Dulić je podsjetio da je Srbija jedina zemlja u okruženju koja nije postigla taj konsenzus, a kako je rekla direktorka vladine kancelarije za pridruživanje Tanja Miščević, iz Evrope stalno stižu pohvale na račun administrativnih kapaciteta Srbije. To znači, po rečima Miščevićeve, da druge stvari nisu za pohvalu, a pre svega odsustvo političkog konsenzusa za integracije. Dobar administrativni kapacitet ne može da uradi dobar posao ako nema dobru političku podršku, odnosno ako u zemlji ne postoji jasna politička volja za proces evropske integracije. Miščevićeva je ocenila da Srbija kasni u donošenju i usklađivanju zakona sa evropskim zakonodavstvom, a druga velika zamerka je nedostatak kapaciteta za pisanje i primjenu zakona. Potpredsjednik vlade Božidar Đelić je ocenio da će integracija Srbije u Evropsku uniju biti ubrzana samo ako proevropske snage pobede na izborima 11. maja. Ankete koje su sprovedene posle potpisivanja sporazuma o stabilizaciji pokazuju da većina građana podržava potpisivanje, da većina građana vidi sebe u Evropskoj uniji i veoma značajan deo glasača onih partija koje su se izjasnile protiv takvog puta. Na tribini je izneta procena da Srbija može da privuče 3 milijardi evra stranih investicija godišnje samo ukoliko nastavi integraciju u Evropsku uniju. To je dovoljno da bi se do 2015. otvorilo 300.000 radnih mesta, prosečne plate povećale na 740 evra, a društveni proizvod na 8.346 evra po stanovniku, navodi se u proceni Fakulteta za ekonomiju, finansije i administraciju, koji je inače organizovao današnji skup. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.